propao je pokušaj Ukrajinaca da zauzmu levu obalu Dnjepra, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Oružane snage Ukrajine pretrpele su velike gubitke tokom neuspešnih pokušaja zauzimanja leve obale Dnjepra, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Prema navodima Moskve, vojnici brigade marinaca oružanih snaga Ukrajine odbilo je zadatak da krene u desant sa druge strane Dnjepra u Hersonskoj oblasti. Kako se precizira u saopštenju ministarstva odbrane Rusije, u protekla 24 časa u pravcu Hersona uništeno je do 55 pripadnika ukrajinske vojske, kao i 3 vozila i haubica D-20. Ruska strana tvrdi da je odbila 11 napada ukrajinskih trupa dnevno u pravcu Krastolimana i još 8 u pravcu Kupjanska. Snage protivvazdušne odbrane su u međuvremenu oborile 2 ukrajinska MiG-29, navodi se u saopštenju, prenosi Politika.